Pozdrav svima, dobrodošli u Hranu bez grijeha. U današnjem videu ću vam pokazati kako se pravi kruh od heljdinog brašna. U posudi imam 500 g heljdinog brašna i u nju ću dodati 1 žlicu soli. Jednu vrećicu suhog kvasca. Dodat ću 600 ml tople vode. Nakon nekoliko minuta miješanja tijesto ću poklopiti i ostaviti da nadolazi 45 minuta do sat vremena na toplom mjestu. Tijesto se dizalo otprilike sat vremena, pa ću ga prebaciti u kalup za kruh koji je obložen papirom za pečenje. Kad ste tijesto prebacili u kalup, ostavite da se odmori još 30 minuta. Nakon što je kruh odležao 30 minuta u kalupu, sada ću ga zarezati sa čačkalicom, premazati uljem i posuti čija sjemenkama i sezamom. Ovakav kruh ide na pečenje u pećnicu zagrijanu na 220 stupnjeva oko 30 minuta. Kao što vidite, kruh je pečen i trebalo mu je otprilike 35 minuta da se ispeče. Korisnu informaciju u vezi ovog kruha i heljdinog brašna općenito je to da je bogato vlaknima i lako probavljivo. Znači osobe sa dijabetesom mogu bez problema konzumirati ovaj kruh i neće imati neke oscilacije razine glukoze u krvi. Također, heljdino brašno ne sadrži gluten, tako da osobe koje su alergične na gluten mogu isto tako jednostavno konzumirati ovaj kruh. Ovaj kruh ima toliko prednosti zbog toga što ste ga vi napravili. Znate točno što ste stavili u njega. A ovaj kruh ima tako intenzivan miris da se širi cijelom prostorijom i mogu misliti koliko je ukusan. Hvala još jednom što ste gledali ovaj video. Sve moje informacije možete pronaći dolje u opisu videa, kao i pisani recept za ovaj kruh na mojoj web stranici hranabezgrijeha.com. Bok!